U cilju sprovođenja mjera zaštite od koronavirusa 14. marta otkazane su projekcije u Cinemi 213. Nakon skoro pola godine počele su projekcije, a kako kaže Tamara Dragnić iz kompanije Helada Mont, proces rada odvija se u skladu sa svim epidemiološkim mjerama. Pa Cinema 213 je počela nakon duže pauze od marta mjeseca, počeli smo sa radom 10. septembra, jer smo u najavi dobili neke svjetske hitove koje smo htjeli da isprobamo kako će opet naša publika da reaguje na to, nakon naravno sve ove situacije. Naravno, poštujući sve mjere koje su propisane što od NKT-a, što od Instituta za javno zdravlje Crne Gore, na samim vratima stoji obaveštenje o prevenciji COVID-19, o poštovanju opštih higijenskih mjera i fizičkog distanciranja, naravno. I naravno, poštujući te sve mjere, kako mi kao organizatori sami, tako i građani koji dođu da posjete bioskop Cinema 213, naravno da će rad biti organizovan na pravi način. Uz jasna pravila koja se moraju poštovati, a koja su istaknuta na vidnim mjestima, dozere, obavezu nošenja maski tokom boravka u ovom prostoru i držanja distance, svi koji posjete bioskop Cinema 213 mogu se osjećati bezbjedno, kaže Dragnić. Predviđeno je da u jednom terminu u sali bude maksimum 40 osoba. Na zakazivanje ulaznica još uvijek ne idemo, jer još uvijek, evo iskreno rečeno, nije toliko interesovanje, ali obzirom da ova sala broji oko 200 mjesta, uz poštovanje mjera od fizičkog distanciranja 2 metra, to je otprilike nekih 40 ljudi maksimalno da može da bude u sali. Obzirom sad da su svi ti filmovi se prikazuju tokom cijele nedelje, osim ponedjeljkom, kao što i ranije bilo kada Cinema 213 ne radi, taj isti film bude svakog dana, tako da tu ne bude, naravno, ne bude gužve. Maske su obavezne tokom samog ulaza u bioskop, u sali, tokom trajanja filma i tokom izlaska. Nošenje zaštitnih maski je obavezno. Repertoar je raznovrstan i aktuelan, što je razlog više da se sugrađani vrate navikama boravka u bioskopu. Do sada smo promijenili dva sedmična repertoara kada su išli dugo najavljivani svjetski hitovi kao što su Mulan i komedije Rat sa dekom i 10 dana bez mame. Od danas počinje novi repertoar za ovu sedmicu kada su dva također dugo najavljivana hita za djecu, ajde da kažemo za onu najmlađu populaciju, to je Pinokio, Trolovi svjetska turneja i Veličanstveni gubitnici. Mi pozivamo naravno sve građane da je boravak u Cinemi 213 organizovan na pravi način, da je uz poštovanje svih mjera, da šaljemo jedan apel da dođu, da se vrate navici, da idu u bioskop. Tako da, naravno, evo, bitno je da pomenemo zaista da jeste malo otežano, ali opet je izvodljivo. Cijene su ostale nepromijenjene. Napominju iz bioskopa Cinema 213.